Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah. Kaže Allah tebareke wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi: a ti, o dušo smirana, vrati se svome gospodaru zadovoljna, a i on zadovoljna tobom. I uđi među moje robove i uđi u moj džennet. Allah tebareke wa ta'ala nam se obraća u ovim prelijepim ajetima, govoreći nam kako to on poziva one dobre duše vjerničke koji su svoj život provodile u ibadetu. A zatim njihov kraj bude ovako lijep. Allah ih na ovako lijep način poziva u svoj džennet. Međutim, Allah tebareke ve ta'ala ti daje ovdje jedan mali išaret šta treba da radiš kako bi postigao ovakav kraj i zaslužio njegov džennet. A to je u ajetu u kome Allah tebareke ve ta'ala kaže: uđi među moje robove. Ako želiš, brate i sestro, da budeš od onih koji će Allah pozvati da uđe među njegove robove i u njegov džennet, treba da budeš sa njegovim robovima i na ovom svijetu. Kada kažem sa njegovim robovima, sa onima koji vole Allah tebareke ve ta'ala i njegovog poslanika, pokoravaju mu se u onome što je naredio i ostavljaju ono što je zabranio.